Postoji jedan trenutak kada vest prestaje da bude samo vest i postaje upozorenje da se u svijetu mijenjaju odnosi snaga. Upravo posljednjih dana sve više pažnje privlači informacije koje govore o sve intenzivnijoj vojnoj saradnji između Rusije i Kine. Pitanje koje se danas postavlja nije samo šta se dogodilo, već kakve posljedice takvi potezi mogu imati u narednim godinama. Ako su informacije koje su objavljene tačne, onda one pokazuju da se iza zatvorenih vrata odvija mnogo ozbiljniji proces nego što se može zaključiti iz svakodnevnih političkih saopštenja. Prema navodima agencije Reuters, ruski ministar odbrane Andrej Belousov odobrio je slanje ruske vojne delegacije u Kinu radi učešća na specijalizovanim vojnim obukama u objektima Narodno-oslobodilačke armije Kine. Reuters navodi da je imao uvid u interna dokumenta koja ukazuju da je odluka doneta na najvišem nivou, dok Kina odbacuje ove navode kao neosnovane i ističe da je njen stav prema ratu u Ukrajini neutralan. I upravo tu počinje najzanimljiviji deo cele priče. Evropski zvaničnici, kako prenosi Reuters, smatraju da učešće visokih ruskih i kineskih oficira pokazuje da dve zemlje nastavljaju da produbljuju vojnu saradnju, a sa druge strane zvanični Peking tvrdi da su optužbe politički motivisane i da ne odgovaraju činjenicama. Zato ove informacije treba posmatrati uz oprez i imati u vidu da postoje različita tumačenja istih događaja. Posebnu pažnju izazvao je deo izveštaja koji govori o obuci iz oblasti radiološke, hemijske i biološke zaštite. Prema pisanju Reutersa, jedan od kurseva održan je u Pekingu i trajao je nekoliko nedelja. U dokumentima se pominju predavanja o zaštiti od radioloških, hemijskih i bioloških prijetnji, kao i korišćenje simulatora i specijalizovane opreme. Evropski zvaničnici smatraju da ovakav vid saradnje prevazilazi običnu razmjenu iskustava. Međutim, zvanično nije potvrđeno da takva obuka predstavlja pripremu za bilo kakvu konkretnu vojnu operaciju. Upravo zbog toga važno je razlikovati ono što je dokumentovano od procena koje pojedini zvaničnici iznose, ali ovdje priča nestaje. Rusija iza sebe ima više od 4 godine intenzivnog ratnog iskustva u Ukrajini, a sa druge strane Kina raspolaže jednom od tehnološki najmodernijih vojski na svijetu, ali nema veliko savremeno borbeno iskustvo. Upravo zato pojedini analitičari smatraju da obe strane imaju šta da nauče jedna od druge. Rusija može da prenese praktična iskustva sa savremenog ratišta, dok Kina može da pokaže tehnološka rješenja, simulatore i organizaciju obuke. Dalje, prema navodima Reutersa, interni ruski izveštaj navodno su pohvalili kvalitet kineske opreme i instruktora, ali su istovremeno ukazali da kineskoj vojsci nedostaje iskustvo iz stvarnih borbenih dejstava. To pokazuje da saradnja, ako su ovi navodi tačni, nije jednosmerna, već da obe strane pokušavaju da izvuku određene koristi, a u isto vrijeme u Pekingu je kineski predsjednik Xi Jinping tokom obeležavanja godišnjice komunističke partije govorio o potrebi jačanja vojske i izgradnji novog međunarodnog poretka. Kako prenosi agencija AP, on je ponovio da Kina želi da doprinese rješavanju globalnih problema svojim razvojnim modelom, istovremeno naglašavajući važnost snažnih oružanih snaga i partijskog rukovođenja vojskom. To mnogi na zapadu posmatraju kao deo šire strategije Kine da poveća svoj međunarodni uticaj. Sa druge strane, Peking tvrdi da ne želi sukob, već stabilni međunarodni sistem u kome će zemlje u razvoju imati veću ulogu. I baš tu nastaje pitanje koje danas postavljaju mnogi analitičari. Da li svijet ulazi u period u kome će vojna, politička i ekonomska saradnja Moskve i Pekinga postati još čvršća ili je riječ o ograničenoj saradnji koja se pre svega odnosi na razmjenu iskustava? I tu dolazimo do pitanja koje mnogi u Europi sada postavljaju tiho, ali sve češće. Da li je Kina za Rusiju samo politički saveznik ili postaje i vojni oslonac u pozadini rata? Prema navodima Reutersa, evropski zvaničnici ne gledaju više na ovu saradnju kao na običnu diplomatsku bliskost. Oni tvrde da je obuka ruskih vojnika u Kini,
Ako su dokumenta tačna, znak da se odnos Moskve i Pekinga pomera na mnogo ozbiljni nivo, ali ovdje postoji jedna velika razlika. Narodna republika Kina javno ne želi da bude predstavljena kao strana u ratu. Peking uporno govori da je neutralan, da podržava mirno rješenje i da ne šalje oružje Rusiji. Sa druge strane, evropski zvaničnici tvrde da Kina, makar indirektno, omogućava Rusiji da izdrži pritisak Zapada i baš tu nastaje problem. Jer u savremenom ratu ne moraš nekome dati tank da bi mu pomogao. Nekada je dovoljno dati tehnologiju, komponente, obuku, razmenu iskustava, logističku podršku ili politički kišobran. A kada se u celoj priči pojavi vojna obuka, onda Zapad više ne može da kaže da je to samo trgovina. Ali ovdje priča dobija još jednu dimenziju. Nije saradnja Rusije i Kine počela juče niti sa ratom u Ukrajini. Ona se gradi godinama, korak po korak, a posljednjih nekoliko godina dobila je potpuno novu težinu. Još u februaru 2022. godine, neposredno pre početka rata u Ukrajini, Vladimir Putin i Xi Jinping objavili su da njihove zemlje imaju, kako su tada opisale, partnerstvo bez ograničenja. Od tog trenutka Moskva i Peking počeli su još intenzivnije da razvijaju političku, ekonomsku i vojnu saradnju. Međutim, to nije značilo formalni vojni savez poput NATO-a. Umjesto toga, razvijan je model u kome obe strane zadržavaju sopstvene interese, ali sve češće deluje usklađeno na međunarodnoj sceni. Jedna od najvažnijih oblasti saradnje postala je energetika. Kako su zapadne sankcije sve više pogađale Rusiju, Moskva je povećavala izvoz nafte i gasa prema Kini. Kina je time dobila stabilno snabdevanje energentima, dok je Rusija dobila veliko tržište koje joj je pomoglo da ublaži posljedice sankcija. Ali energija je samo jedan deo priče. Posljednjih godina dve zemlje održale su veliki broj zajedničkih vojnih vežbi. Njihove mornarice zajedno su plovile u Pacifiku, Japanskom moru i drugim područjima, dok su vazduhoplovne snage više puta izvodile zajedničke strateške patrolne letove. Zvanično objašnjenje bilo je unapređenje koordinacije i razmjene iskustava, ali su mnoge zapadne države te aktivnosti posmatrale kao signal sve bliže vojne saradnje. Ali ovdje treba razumjeti i američku perspektivu. Washington već godinama upozorava da Kina Rusiji pruža ekonomsku podršku koja joj pomaže da održi proizvodnju i ublaži posljedice sankcija. Istovremeno, Kina odgovara da posluje u skladu sa međunarodnim pravilima i da nije strana u ratu. Upravo zbog toga odnos između SAD-a i Kine postaju sve napetiji. Posebnu pažnju izazivaju tehnologije dvostruke namjene. To su proizvodi koji mogu imati i civilnu i vojnu primjenu. Zapadne zemlje tvrde da pojedine kineske kompanije izvoze takvu robu Rusiji, dok Peking odbacuje optužbe i naglašava da ne isporučuje smrtonosno oružje za rat u Ukrajini. Sa druge strane, Rusija Kini nudi ono što je njoj veoma vredno, iskustvo sa savremenog ratišta. Rat u Ukrajini postao je najveći sukob u Europi posle Drugog svjetskog rata, a lekcije iz upotrebe dronova, elektronskog ratovanja, protivvazdušne odbrane i novih taktika pažljivo proučavaju gotovo sve velike vojske sveta. Prema Reutersovom izveštaju iz maja ove godine, oko 200 ruskih vojnih lica navodno je prošlo obuku u Kini, a deo njih se prema europskim obavještajnim izvorima, koje citira Reuters, kasnije vratilo na ratište u Ukrajini. Reuters navodi i da je sporazum predviđao da određeni broj kineskih vojnika prolazi obuku u Rusiji i ove tvrdnje Kina i Rusija osporavaju. To pokazuje da se bez obzira na međusobne demantije i političke poruke, pažnja velikih sila danas ne usmjerava samo na tenkove i rakete. Mnogo važnije postaje pitanje razmjene znanja, tehnologije, iskustava i vojnih doktrina. I upravo zato mnogi analitičari smatraju da će odnos Moskve i Pekinga biti jedan od ključnih faktora koji će oblikovati međunarodne odnose u godinama koje dolaze. Da li će ta saradnja ostati prije svega politička i ekonomska ili će prerasti u još dublje bezbednosno partnerstvo, za sada nema pouzdanog odgovora, ali jedno je jasno. I Washington i Brisel i druge velike sile danas
mnogo pažljivije prate svaki novi potez Rusije i Kine nego što je to bio slučaj pre samo nekoliko godina. Dragi gledalci, ali ovdje se postavlja još jedno pitanje koje je veoma važno i za Srbiju. Gde se Beograd nalazi u ovoj sve većoj geopolitičkoj utakmici između istoka i zapada? Srbija je posljednjih godina vodila politiku održavanja odnosa sa više velikih sila istovremeno. Održava put ka Evropskoj uniji, neguje tradicionalne odnose sa Ruskom federacijom i istovremeno značajno razvija strateško partnerstvo sa Kinom. Analitičari ovu politiku često nazivaju balansiranjem između različitih centara moći. To nije jednostavan posao. Sa jedne strane, Rusija je za Srbiju važan partner kada je reč o energetici i podršci po pitanju Kosova u međunarodnim situacijama. Sa druge strane, Kina je posljednjih godina postala jedan od najvećih investitora u Srbiji kroz infrastrukturne projekte, industriju, saobraćaj. Istovremeno, Evropska unija ostaje najveći trgovinski partner Srbije. Upravo zato Beograd pokušava da održava odnose sa svima, iako to postaje sve teže kako se odnosi velikih sila zaoštravaju. Pazi sad. Dok Zapad pažljivo prati svaku novu vest o saradnji Moskve i Pekinga, Srbija se nalazi u situaciji da sa obe zemlje ima razvijene odnose, ali istovremeno pregovara sa Evropskom unijom i sarađuje sa zapadnim državama. Zbog toga se svaki novi potez Rusije ili Kine indirektno odražava i na položaj Srbije. Prema najnovijem izveštaju Reutersa, evropski zvaničnici posebno obraćaju pažnju na produbljivanje vojne saradnje između Rusije i Kine. Reuters navodi da su dokumenta do kojih je došao izazvala zabrinutost u Briselu, dok Kina odbacuje te navode kao neosnovane. Ali ovdje priča nestaje. Već godinama Rusija i Kina grade odnose koji nisu zasnovani samo na ekonomiji. Organizuju zajedničke vojne vežbe, zajedničke pomorske patrole i političke sastanke na najvišem nivou. Ipak, obe države više puta su javno poručile da ne stvaraju formalni vojni savez nalik NATO-u, već govore o strateškom partnerstvu. Zbog toga mnogi analitičari smatraju da je njihov odnos specifičan, nije klasičan savez, ali nije ni obična diplomatska saradnja. U međuvremenu, Srbija nastavlja da razvija saradnju sa Kinom kroz velike infrastrukturne projekte, industrijska ulaganja, nove sporazume, dok istovremeno održava političke veze sa Rusijom i pregovore sa Evropskom unijom. Upravo ta politika balansiranja postaje sve složenija u svetu koji se sve više deli na različite geopolitičke blokove i baš zato se postavlja pitanje koje će u narednim godinama biti sve važnije. Može li Srbija da nastavi da održava dobre odnose i sa Briselom, i sa Moskvom, i sa Pekingom, ili će međunarodne okolnosti vremenom primorati sve manje države da se jasnije opredele? Za sada nema odgovora, ali jedno je sigurno. Svaki novi sporazum između Rusije i Kine, svaka nova ekonomska ili vojna saradnja pažljivo se prati i u Vašingtonu, i u Briselu, ali i u Beogradu, jer promjene među velikim silama gotovo uvek ostavljaju posljedice i na manje države koje pokušavaju da očuvaju sopstvene interese. Ali postavlja se još jedno pitanje koje se sve češće može čuti među vojnim analitičarima. Gde bi u budućnosti mogla da bude Srbija u odnosima između Rusije i Kine? Za sada nema zvaničnih najava o bilo kakvim novim zajedničkim rusko-kineskim vojnim projektima namenjenim Srbiji, niti potvrđenim planovima za buduće isporuke oružja iz obe zemlje zajedno. Međutim, kako se produbljuje saradnja Moskve i Pekinga, nije isključeno da će se u narednim godinama pojaviti novi oblici tehnološke i industrijske saradnje koji bi mogli da utiču i na zemlje koje se sa njima održavaju dobre odnose. Ovo ipak treba posmatrati kao mogućnost o kojoj govore pojedini analitičari, a ne kao potvrđenu činjenicu. Srbija već sarađuje sa Kinom u pojedinim oblastima vojne tehnike, dok je veliki deo njenog naoružanja tradicionalno sovjetskog, odnosno ruskog porekla. Zbog toga pojedini stručnjaci smatraju da bi, ukoliko međunarodne okolnosti to dozvole, u budućnosti moglo doći do razvoja novih sistema u kojima bi se kombinovala ruska iskustva sa savremenog ratišta i kineska tehnološka rješenja. Za sada nema zvanične potvrde da postoje takvi planovi za Srbiju, ali činjenica da Beograd nastavlja da razvija odnose i sa Moskvom i sa Pekingom
dok istovremeno vodi računa o sopstvenim državnim interesima. I na samom kraju ostaje nekoliko pitanja na koja danas niko nema siguran odgovor. Da li će saradnja između Vladimira Putina, Andreja Belousova i Xi Jinpinga u godinama koje dolaze postati još čvršća ili će međunarodni pritisci usporiti taj proces? Da li će Kina ostati pre svega ekonomska sila ili će njena vojna uloga biti sve izraženija? Kako će na sve to odgovoriti Sjedinjene Američke Države, Evropska unija i NATO? I možda najvažnije pitanje za nas, gde će u svemu tome biti Srbija i da li će uspjeti da sačuva svoju politiku balansiranja između velikih sila? Napišite u komentarima svoje mišljenje, da li mislite da svijet ulazi u novu eru velikih geopolitičkih blokova ili verujete da će ipak prevladati diplomatija i dogovor? Da li će saradnja Rusije i Kine promijeniti odnose snaga u svetu i kakve posljedice to može imati za Europu i naš region? Biće veoma zanimljivo pročitati vaše stavove, jer upravo različita mišljenja daju potpuniju sliku ovakvih važnih događaja. Ako vam se ova analiza dopala, podržite kanal lajkom, podelite ovaj video sa prijateljima i pretplatite se ako to već niste uradili. Hvala vam na poverenju, hvala što ste bili uz nas do kraja i vidimo se vrlo uskoro u narednoj analizi. Svako dobro!